Pravo na subvencije u gradskom, prigradskom i međumesnom saobraćaju imaju oni najmlađi, ali i najstariji Rumljani, s tim da se, naravno, finansira i prevoz lica sa invaliditetom i njihovih pratnji. To što su odluku koju su donijeli je veoma značajna za ogroman broj ljudi, jer ne samo da je u pitanju materijalna dobit, nego je lijep osjećaj nama penzionerima kad osjetimo da se neko o nama brine i da nismo zaboravljeni. Mislim da će to doprinijeti da naši sugrađani malo više mogu da odu negdje i da nešto vide i da izađu iz kuće i da se malo relaksiraju i odmore. Na posljednjoj sednici opštinskog veća izglasano je i ko ima pravo na subvencionisanje prevoza. Kategorije lica sa pravom subvencija: invalidna lica, penzioneri i lica starija od 65 godina, pratiocima lica obolelih od bolesti od većeg sociomedicinskog značaja, trudnice, učenici srednjih škola koji se školuju van Rume, učenici osnovnih škola, studenti visokoškolskih ustanova, deca, učenici i studenti sa smetnjama u razvoju kao i njihovi pratioci. Izmjena je bilo i u finansijskom delu odluke. Ovdje smo praktično usaglasili sve ove opštinske odluke i pravilnike koje se odnose na ovu problematiku. Poboljšali smo u tom smislu da smo zaštitili malo interes opštine, da tamo gdje smo na određenim mjestima subvencionisali prevoz 100%, zaista nije bilo potrebe za tim, jer svaki prevoznik subvencioniše 30% iz svojih sredstava. Dakle, usaglasili smo to sa subvencijama prevoznika i, da kažemo, uštedili smo malo para u budžetu. Sve kategorije lica pravo ostvaruju putem podnošenja obrasca zahteva za ostvarenje prava na subvencije prevoza u opštinskoj upravi.